Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Vink. Inicijativa za izglasavanje nepovjerenja vladi politički je marketing za lokalne izbore u Podgorici, kazao je premijer Zdravko Krivokapić. Krivokapić je novinarima nakon panel debate Zapadni Balkan, budućnost Evrope je naša zajednička agenda, rekao da ne vidi da bi iko mogao da preokrene, kako kaže, slobodnu volju građana od 30. avgusta. Također je ocijenio da će vizija Crne Gore kao Luksemburga biti ostvarena ako svi budu radili zajedno. I prije, a i posle formiranja ove vlade, traju neverovatne opstrukcije i nevidljivost naših rezultata. I onda vrlo često se građani pitaju zašto je to tako. Mi nismo imali kada se bavimo marketingom. Ne vidim toga koji bi mogao da preokrene onu slobodno izraženu volju 38. To nemojte zaboraviti. Građani su nešto rekli prema ovima koji sad pokušavaju u saradnji sa nekim mentorima da definišu da je najbolje rješenje za Crnu Goru 40 plus 4 plus 5. Taj model jeste 49 i on daje neku snagu propulzivnosti za određene procese. Ali volja građana je bila uperena protiv ovoga režima. Poslanik demokrata Momo Koprivica poručio je da ta partija neće u Skupštini glasati za rušenje vlade, a kako dodaje, svako ko iz parlamentarne većine digne ruku za to čini najveću izdaju u istoriji Crne Gore. U decembru očekujemo usvajanje socioekonomskih zakona koje smo predložili kada su u pitanju dječji dodaci i kada je u pitanju podizanje minimalne penzije i vraćanje naknada majkama sa troje i više djece. Vlada Crne Gore treba da nastavi da funkcioniše jer je to u skladu sa izbornom voljom građana, a svi problemi koji postoje treba o njima otvoreno govoriti, poručio je Koprivica u Skupštini. Nema straha od povratka DPS-a na vlast, poručio je lider građanskog pokreta URA i potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Ako je postojala partija koja je od početka podržavala ovu vladu, to je, kako navodi Abazović, URA. Poručio je i da će nastaviti da podržavaju sve akte vlade. Ako nekom trebaju specijalne garancije da bi nekoga nazivao izdajnikom ili ne, nikakve specijalne garancije niko neće dobiti, a posebno DF. I to je poruka koja je veoma jasna. Naša politika je vrlo autonomna, pragmatična, potpuno principijalna od početka do kraja, naveo je Abazović. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević u jutarnjem programu Radio Televizije Nikšić govorio je o najvažnijim ekonomskim temama u našem gradu kao i problemima sa kojim se najčešće suočavaju sugrađani. Kovačević je kazao da ima intenzivnu komunikaciju sa sugrađanima te da su najveći problemi siromaštvo i nezaposlenost koje će lokalna uprava najviše rješavati tako što će dovoditi investitore u naš grad. Mi smo imali ove godine vrlo dobru naplatu, možda i najbolju u prethodnih 20 godina što se tiče uprave lokalnih javnih prihoda. Uspjeli smo da poboljšavamo stanje u našoj kasi i onda smo mogli da isplaniramo budžet ovako kako smo isplanirali. Dakle, izdržali smo taj namet koji nam je bio stavljen na leđa i uspjeli smo da održimo stanje onakvim kako jeste, opština je likvidna i tako dalje. Tako da smo mogli taj budžet da planiramo tako kako smo planirali. To vam bude veći za 200.000 evra nego prošle godine, da kapitalni budžet bude jači za nekih 30.000 evra nego prošle godine, a suština je u tome kakav će naš odnos biti prema izvršenju toga budžeta u toku sljedeće godine u odnosu na to kakav je bio odnos prethodne vlasti, i mislim da ćemo time pokazati da je ovaj budžet bolji, ne zato što u njemu ima više ili manje novce, nego zato što oni koji ga izvršavaju rade to bolje nego što su radili njihovi prethodnici. Danas je održan sastanak predsjednika Skupštine opštine Nikšić Nemanje Vukovića sa saradnicima i zaposlenim u inovaciono-preduzetničkom centru Tehnopolis sa ciljem intenziviranja saradnje na konkretnim projektima koji se implementiraju i onima koji će biti realizovani u bliskoj budućnosti. Predstavnici Tehnopolisa i opštine saglasni su da Nikšić ima brojne povoljnosti, počevši od geografskog položaja, ali i modernih i savremenih institucija poput Tehnopolisa, te da jedni druge vide kao oslonac u brojnim aktivnostima, pa je neophodno intenzivirati saradnju između ove dvije institucije kako bi se grad razvijao na pravi način. Uz sličnu zajedničku viziju, ova saradnja će rezultirati uspješnim projektima na koje ćemo biti ponosni, zaključeno je na sastanku.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje Crne Gore, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa, su tokom jučerašnjeg dana završile analizu za 1928 uzoraka na novi koronavirus. Ukupno je dijagnostikovano 235 novopozitivnih slučajeva infekcije, od čega u Nikšiću 25. Institutu su prijavljena i 3 smrtna ishoda povezana sa COVID-19 infekcijom. Preminuli su pacijenti iz Podgorice, Budve i Cetinja. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 2425, od čega u Nikšiću 202. Prilikom predstavljanja novog sistema za zakazivanje pregleda brže do ljekara, ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević naglasila je da će ovaj projekat olakšati posao zdravstvenim radnicima, a pacijentima uštedjeti vrijeme i novac. Od ranije su nam svima poznati, i vama kao i nama ljekarima, problemi izabranih ljekara, specijalista i naravno u prvom redu pacijenata koje su imali i trpjeli zbog birokratije prilikom zakazivanja specijalističkih pregleda, jer su građani zbog formalnosti morali da praktično šetaju, da tako se izrazim, od jednog do drugog ljekara i tako da troše i svoje dragocjeno vrijeme i novac, na kraju krajeva i sve ostalo, kako bi i na taj način trošili su ogromno vrijeme. Novi centralni sistem zakazivanja pregleda, koji se zove brže do ljekara i bukvalno zapravo to i znači sledeće za pacijente. Kada specijalista u bolnici nakon pregleda zatraži pregled kolege, pacijent na licu mjesta dobija termin i vrijeme sledeće kontrole. Taj pacijent se više, dakle, ne vraća kod izabranog ljekara da bi dobio uput za predviđene preglede koje je specijalista predložio. Na taj način pacijent štedi svoje vrijeme, a na kraju krajeva i rizik izlaganju dodatnim infekcijama. Štedimo ne samo vrijeme, nego i novac. Sa druge strane, izabrani ljekari koji su se godinama žalili da skoro 50% radnog vremena troše samo na pisanje uputa, s obzirom na to da smo ih rasteretili dobrog dijela onog vremena u kojem moraju da posvete vrijeme pisanju uputa, očekujem da će svaki izabrani ljekar dnevno od sada imati makar 3 sata više da se posveti radu sa pacijentima, dakle primarno svojem poslu, onome za što su učili i školovali se. Vlada Crne Gore je na današnjoj sjednici utvrdila zakon o ostvarivanju prava na finansijsku podršku bivšim radnicima iz sektora rudarske i metalske industrije. Bivši zaposlenik koji ispunjava uslove predviđene zakonom ima pravo na finansijsku podršku u neoporezivom fiksnom iznosu od 12.000 eura. Ovim zakonom nije ispravljena sva nepravda u Crnoj Gori, ali jeste ostvaren prvi korak ka tom cilju. S tim u vezi, Ministarstvo ekonomskog razvoja će nastojati da i u narednom periodu nastavi da se bori za dostojanstvo, prava i socijalnu jednakost svakog bivšeg i sadašnjeg radnika, navodi se u saopštenju. Elektroprivreda Crne Gore je 26. novembra raspisala jednostavnu brzu nabavku za izradu idejnog rješenja za projekat toplifikacije Pljevalja za topla i čista Pljevlja, izgradnja primarnog toplovoda od termoelektrane Pljevlja do grada. Otvaranje ponuda zakazano je za sutra. Projekat toplifikacije Pljevalja pominje se od izgradnje termoelektrane 1982. i bilo je više desetina pokušaja da se realizuje, od zatvaranja finansijske konstrukcije do realizacije raznih projekata. Iz ranijeg perioda ima dosta projektne dokumentacije, pa su u Elektroprivredi Crne Gore, po riječima izvršnog direktora Nikole Rovčanina, odlučili da ubrzaju postupak. I ovaj postupak brze i jednostavne nabavke, kada je u pitanju idejno rješenje, dakle, koji je definitivno u proceduri, veoma brzo će biti potpisan, dakle, ugovor sa najpovoljnijim ponuđačem. Sljedeća faza je da mi imamo glavni projekt, dakle, ide revizija, pa imamo glavni projekat i izvođenje radova. Naša ideja je da tender za glavni projekat izvođenja radova raspišemo odjednom. Dakle, i mi to očekujemo da će radovi na toplifikaciji Pljevalja početi u otprilike maju mjesecu ili
Dakle, ne želim sad da preciziram, ukoliko bi sve išlo u tom dijelu, dakle, u maju mjesecu naredne godine je negdje očekivano da će se ovom dinamikom moći da uđe u radovi i krene sa tom realizacijom. Ovo tim prije što je opština Pljevlja ranije izdala urbanističko-tehničke uslove, a obezbijeđeno je i za tu fazu neophodnih 2,5 miliona eura. Toplifikacija nije važna samo za stanovnike Pljevalja i elektroprivredu, već i državu kad su u pitanju predpristupni pregovori sa Evropskom unijom i poglavlje 27 koje se tiče zaštite životne sredine. Pljevlja su među 10 najzagađenijih gradova i da to zagađenje u dominantno generiše i 3800 individualnih ložišta koji koriste čvrsto gorivo, dakle ugalj, imajući u vidu njen geografski položaj, dakle Pljevalja, kotlinu i uticaj magle gdje se stvaraju te opne, prekoračenje PM10 čestica koji su izazvani tom činjenicom je zaista veliko. Realizacijom projekta toplifikacije u prvoj fazi ugasit će se kotlarnice velike u gradu koje također koriste ugalj i koje su najveći, da kažem, zagađivači neposredni, dakle, u samoj kotlini, a samim tim mogućnost gašenja individualnih ložišta, čime će se za nekoliko godina doći u situaciju da se dominantno smanji to zagađenje i da se definitivno u Pljevlju obezbijedi čist vazduh. Paralelno sa tim, ekološka rekonstrukcija termoelektrane će obezbijediti da vazduh u Pljevljima bude u granicama direktiva Evropske unije i kad su u pitanju praškaste materije, sumpor, azot. Toplifikacijom se rješava i problem PM10 čestica, što će značajno uticati na zdraviju životnu sredinu i kvalitetniji život građana. To nije samo prednost samih građana, već je to prednost promjene slike cjelokupne pljevaljske opštine i područja i pogodnosti za investitore. Vraćamo život gradu i nadamo se da će se i građani nakon te činjenice vraćati, dakle, u grad. Otvaranje ponuda za izradu idejnog rješenja za projekat toplifikacije Pljevalja bit će otvoren sutra, a nakon odabira najpovoljnijeg ponuđača zaočekivati je da će projekat biti izrađen do kraja januara. Slijedi revizija tog dokumenta i pribavljanje urbanističko-tehničkih uslova, što je planirano da bude završeno do kraja februara, nakon čega će elektroprivreda raspisati javni poziv za izradu glavnog projekta i izgradnju primarnog toplovoda od termoelektrane do grada, po principu projektuj i izgradi, ističe Rovčanin. U realizaciju projekta uključeni tim koji čine po dva člana iz elektroprivrede, opštine Pljevlja i uprave za javne radove. Istorijskim časom posvećenom narodnom heroju Stojanu Ceroviću u Nikšićkoj gimnaziji počeo je program obilježavanja 108 godina rada te vaspitno-obrazovne ustanove. Povodom 4. decembra, dana škole, bit će organizovane i kulturne, ekološke i sportske aktivnosti. Prije 108 godina u kući Vuka Krivokapića u Nikšiću, na molbu građana ukazom kralja Nikole otvorena je gimnazija, škola koja će biti i ostati luča crnogorskog školstva, kazao je aktuelni direktor te obrazovne ustanove Dušan Kilibarda. Naša gimnazija je osnovana aktom Ministarstva prosvjete vlade Crne Gore 4. decembra 1913. godine i naš prvi direktor naše niže gimnazije je gospodin profesor Mihajlo Bukvić, koji je završio filozofski fakultet u Zagrebu i u Gracu. On je predavao srpski jezik i predavao je nemački jezik. Potom je 1924. godine postavljen za direktora čuveni profesor Nikola Kessler, koji je završio studije matematike, mehanike i fizike u Zagrebu i u Beču. Nikšićka gimnazija je za vrijeme okupacije od strane Austro-Ugarske prestala da postoji da bi rad nastavila u novoj državi Srba, Hrvata i Slovenaca, kada je u dvorcu kralja Nikole otvorena prva viša gimnazija sa 8 razreda. Tada je u školi počeo sa radom profesor Stojan Cerović, po kome gimnazija 1945. godine dobila ime. Profesor Stojan Cerović je došao da predaje u gimnaziji 1923. je završio filozofski fakultet u Beogradu, jugoslovenska književnost i francuski jezik, tako da je predavao srpski jezik i francuski jezik sve do 1941. do početka Prvog svjetskog rata. On je bio najčuveniji naš profesor, on je uređivao slobodnu misao i bio jedan od najvećih slobodara grada Nikšića.
Tragično je završio život 1943. 23. marta prilikom forsiranja rijeke Neretve. Burna istorija na ovim prostorima natjerala je mnoge nikšićke gimnazijalce da olovku zamjene puškom, pa je u Prvom svjetskom ratu učestvovalo 56 učenika, dok je u Drugom živote dalo 384 učenika i profesora. Narodnim herojima proglašena su 33 učenika nikšićke gimnazije, među kojima su Veljko Vlahović, Veljko Milatović, Ljubo Čupić, Vojo Kovačević. Naša gimnazija odgovorila na najteže dane, najteže dane našeg naroda, to je znači dani Drugog svjetskog rata. Ona je iznjedrila iz svoga sastava 384 poginula borca Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije. Od toga su 19 narodnih heroji koji su učili u našoj gimnaziji poginuli, a 14 narodnih heroja je preživio rat. Od toga je, znači od 384 poginulo 7 profesora nikšićke gimnazije. U okviru obilježavanja dana škole učenici su položili cvijeće na biste narodnih heroja i bivših profesora nikšićke gimnazije Stojana Cerovića, Mihajla Bukvića i Nikole Keslera i njima u čast organizovali istorijski čas. U nastavku programa planiranog povodom dana škole bit će organizovane kulturne, ekološke i sportske aktivnosti. Omaž književnicima Vladimiru Miuškoviću, Miru Vuksanoviću i Žarku Jovanoviću Komaninu, oplemenjivanje dvorišta škole sadnicama, izložba likovnih radova učenika i šahovski turnir. U okviru novembarskog repertoara Nikšićke kulturne scene za 2021. godinu, a u organizaciji Javne ustanove Zahumlje i književne zajednice Vladimir Mijušković, upriličeno književno veče pjesnikinje Sofije Simović. Sofija Simović, pjesnikinja jedinstvenog senzibiliteta, glavnu inspiraciju za pisanje pronašla je u zavičajnoj pivi. Nju ujedno okrivljuje što, kako kaže, još misli da bitisati znači pisati, a ne poriče i to da u djelima ostavlja autobiografske tragove. Kad kažem piva, možda uvijek mislim da možda ne bih uopšte pisala da se nisam rodila u pivi. Možda je to moj doživljaj, taj prvi susret sa životom, sa svijetom, sa nečim. Eto, meni se uvijek činilo, kao sam rekla, da u pivi postoje dva neba, pa mi se činilo da postoje dva mjeseca, dva sunca, znate, to tako nekako mi je uvijek izgledalo. I negdje sam jednom rekla Svetlani da je prosto negdje mene poezija nekako spasila, neki mi put odredila. Simovićeva je do sada objavila tri knjige poezije i proze, Kad tuge miruju, Od grijeha mlađa i Pisma iz ogledala, koje su kroz kritičko oko Vesne Todorović, Spasoja Bajevića i Gorana Radojičića predstavljene nikšićkoj publici. Todorovićeva je kazala da je riječ o lirskim pjesmama i meditativnoj prozi u kojoj dolazi do izražaja svijeta i tarano osjećanje svijeta, čežnja, strah od prolaznosti, dijalog sa bolom i patnjom. Ove knjige nam donose zapise duše koja posmatra i doživljava svijet na poseban, samo svoj način. One nam pokazuju kako to izgleda kada pjesnik zaviri iza fizičkog svijeta u i iza ogledala i dugo ostane u njemu, a onda iz tog svijeta ljudima koje voli i zahvaljujući se Bogu što postoje, šalje kroz mnogobrojne lične metamorfoze, mijenjanja i udvajanja, preslačenja, kako Sofija kaže, treptaje svoga bića kroz biranu melodiju i ritam jezika kojim se igra i kojim dobro vlada. Simovićeva preferira stvaranje pjesama u formi pisma. Kako pojašnjava Goran Radojičić, književni kritičar, ta pisma su adresirana, a odgovor se nalazi u slutnjama. Dodaje da poezija Simovićeve počiva na postulatima hermetičnosti sa dominantnim motivom ogledala. Ogledalo kao dominantan motiv koji se provlači kroz cjelokupan poetski opus kod ove pjesnikinje postaje više dimenzionalan. Sa jedne strane, ogledalo se može tumačiti kao odraz sopstvenog ja, suočavanje sa svojim likom. Ipak, ako malo bolje i detaljnije iščitavamo poeziju Sofije Simović, u ogledalu ćemo vidjeti neko novo ogledalo koje opet ide po dubini u odrazu nekog novog ogledala.
Pored motiva ogledala, osnovne strukturalne karakteristike zbirke naviru i odzvanjaju u lirskom kolu motiva izgubljenog brata, nestalog dragog izbavitelja, te motivu privrženosti zavičaju i podvojenosti lirskog ja. Ocijenio je Spasoje Bajević ističući da je autorka u dosluku, a i često u antagonizmu sa dvojnicom Evgenijom. Osnovna zajednička spona, poetsko izvorište i polazište u njenim zbirkama, naročito u knjigama Od grijeha mlađa i Pisma iz ogledala, leži u ogledalima duše koja isijavaju motive ljubavi, grijeha, bola, sreće, unutrašnjih kolovrata, svjetlosti i mraka i religioznu motivisanost za uzvišenjem nad prizemnim. Knjiga Od grijeha mlađa nosi u sebi gustu simboličnost i asocijativna značenja. Bol je osnovna umjetnička podloga ove poezije, grijeh je mitski pokretač pjesničkih vizija, a nebo tajni ključ što pliva u okeanu duše. Da sve što ova poezija nudi zavisi od ogledala pisca, te da Sofijine stihove treba sa pažnjom čitati i gutati da bismo postali bolji ljudi, zaključeno je na književnoj večeri posvećenoj stvaralaštvu ove književnice. Autorkine stihove govorili su Jovan Dabović i Tijana Vujović, koja je ujedno bila i moderatorka programa. U saradnji sa agencijom BioArti uz pomoć Elektroprivrede Crne Gore, od 2. do 5. decembra Nikšićko pozorište organizuje gostovanje 4 predstave iz uglednih beogradskih pozorišnih kuća. U pitanju su predstave Amateri, Čitač, Crna kutija i Histerija. Kažem, sve 4 predstave su u produkciji pomenutih kuća BioArti, Beogradsko dramsko pozorište. Inače, u predstavama igraju poznati glumci poput Mirjane Karanovića, Bode Ninkovića i drugih. Mislimo da će to biti jedan ovako lijep nastavak festivalskih dana. Doduše, ta revija je negdje i ranije dogovorena, ali nekako se sve to pogodilo u jednom dosta kratkom roku, malo su ti termini dosta zbijeni, ali čini nam se da je publika još uvijek raspoložena, da se nije istrošila, nego da je upravo podstaknuta da još više dolazi u pozorište, tako da ćemo otvoriti vrata za možda neku publiku koja nije imala priliku da prisustvuje u ovim festivalskim danima i nadamo se svakom slučaju jednoj lijepoj manifestaciji. Fudbaleri Sutjeske poraženi su od Petrovca 3:0 u 17. kolu prve Crnogorske fudbalske lige. U 10. kolu prve lige za rukometašice Nikšić Trebjesa 30:19. Gradski derbi pokazao je da je u ovom trenutku Nikšić spremnija i kvalitetnija ekipa. U uvodnim minutima viđena je ravnopravna borba, prvi se odlijepio Nikšić 6-4, nakon serije grešaka i promašenih zicera Trebjese. Poslije time-outa trenera Medvjedica Miloša Perovića, utakmica je ponovo bila u egalu, 7-6. Međutim, ni tim Božidara Đukanovića nije sjedio skrštenih ruku, pojačao je ritam i na poluvremenu vodio 12-9. Već nakon 10 minuta drugog dijela, kada je Nikšić poveo 18-11, pobjednik je bio izvjestan. Konačan rezultat bio je 30-19. Više nego očekivano, 11 razlike je bilo na kraju utakmice, ekipa igrala prvo poluvrijeme slabo, drugo poluvrijeme bilo mnogo dobro. Iz utakmice u utakmice igramo drugo poluvrijeme dobro, prvo slabo, ali dobro, radit ćemo na tome. Nema šta, bez da čestitam ekipi na odličnoj igri, na požrtvovanosti. Djelovali su kao kolektiv i kao što treba da djeluje svaka ekipa na terenu. Pružili smo maksimum, što je došlo do rezultata, naravno izvanrednog. Dosta oscilacija u igri, to je prisutno evo svih utakmica, znači ove sezone, da je glava u nekim drugim, ono što se kaže, u oblacima. Imamo, znači, evidentan, znači, ovaj priključak je, znači, sa par izglednih, znači, zicera. Ne smanjimo, znači, tu prednost da se uključimo meč, nego dozvolimo protivniku da se ovaj odlijepi i da ubjedljivo slavi. Sve o svemu, znači, zaslužena pobjeda, nisi čestitam, znači, na pobjedi. Mi, ono što se kaže, imamo još znači dvije utakmice za ovaj prvi dio znači sezone. Borit ćemo se, ono što se kaže, do kraja da ostanemo znači tom boroligaškom društvu, ali iako ne izborimo znači to, imamo dobar znači pomladak, pa ćemo dati šansu, kao što davamo već šansu znači ovo djeci 2006. godišta znači da bude. Nikšić su do pobjede vodile igračica utakmice Jovana Bulatović sa 10 i Danila Radonjić sa 9 golova.
U ekipi Trebise istakla se Maša Popović sa 7 pogodaka. Sjutro umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljavina. U višim planinskim predjelima na sjeveru moguć snijeg i susnježica u jutarnjim i noćnim satima. Više uslova za padavine u južnim i centralnim predjelima. Vjetar južnih smjerova pojačan i jak, na udare veoma jak, ponegdje i olujne jačine, prvenstveno u višim planinskim predjelima na sjeveru. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Vinko Opširnije. O svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnju.